osiguranje. Ni osigurani nismo. Tako da, po prvi put. Ide ovdje ove gore, ove su tu se malo i... Imaš gore, pa evo... Pa nema veze, pa ti onda nemaš, čoveče. Ovo je bolestno. Nema čovjek šta traži samo koji radi otpun i koji radi do sada. Da, pačno. Na interesu. Da je neka umjerena klima i da se to promijenilo. Vidjeli se pravo stvar, znači ovo je baš prava stvar, pravo stanje u Srbiji maline. Srbiji maline. Thank you.